Izložbom naslovnica prvog novopazarskog novinskog lista Bratstvo na platovu ispred Gradske biblioteke počela je kulturna manifestacija pod nazivom Sevdah na bedemu. Kako najavljuju organizatori iz Narodne biblioteke Dositej Obradović, u okviru ove manifestacije kulturne poslanike Novog Pazara svakog petka tokom cijele godine očekuju različiti kulturni događaji kao što su književne večeri, umetničke izložbe, pozorišne predstave i sl. Pored vrednih knjiga, Gradska biblioteka čuva i originalne primjerke lista Bratstvo koji postoje i u digitalnoj formi. Naslovnice ovog lista, tačnije prva godišnja izdanja štampana odmah posle Drugog svjetskog rata pa sve do posljednje decenije prošlog veka, koja daju sliku tadašnjeg društveno-političkog života u Novom Pazaru, izložene su na platovu Narodne biblioteke Dositej Obradović. Prvi broj lista Bratstva izašao je krajem decembra 1944. godine pod nazivom Vijesti, koji je izlazao do 1. maja 1945. i izlazila je 38 brojeva. U maju 1945. godine Odeljenje za agitaciju Okružnog komiteta KPU donose odluku da umjesto Vijesti izlazi Bratstvo, koje se štampa do 20. decembra 1959. godine. Bratstvo je ponovo pokrenuto 24. maja 1977. i izlazio kao nedeljni informativni list za društvena i politička pitanja. List Bratstvo prestaje da izlazi 1992. godine. Ova izložba prva je u nizu raznovrsnih kulturnih sadržaja koji će se na platovu biblioteke održavati u okviru manifestacije Sevdah na bedemu. Sevdah na bedemu obuhvata manifestacije kao što su večeri poezije, književne promocije, izložbe kulturnog nasljeđa ovog kraja, izložbe slika mladih autora, horovi, folklorni ansambli, monodrame, veče komedije i sl. Dakle, cilj nam je da oživimo ovaj prostor u skladu sa savremenim dešavanjima u oblasti bibliotekarstva i da korisnicima biblioteke i svim građanima Novog Pazara pružimo jedan umetnički doživljaj koji je odavno viđen u evropskim gradovima. Naslovnice prvih godišnjih izdanja Bratstva zainteresovani mogu pogledati sve do idućeg petka, kada će, kako najavljuju organizatori, izložba prvog novinskog lista na simbolično svečan način biti zatvorena uz koktel za novinare Novog Pazara.